Premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti neće biti u prilici da govori na Pariskom forumu o miru, kojem prisustvuje dok je premijerka Srbije Ana Brnabić bila među prvim govornicima. Kurti je danas otputovao u Pariz kako bi prisustvovao forumu. Vlada u Prištini je pre dva dana potvrdila Kurtijevo učešće, ali nije iznala detalje njegovog dnevnog reda. Ime Kurtije se ne pojavljuje na listi govornika na zvaničnom sajtu foruma. Pariski forum o miru počeo je danas i trajaće do 13. novembra. Očekuje se da će između ostalog razgovarati o problemima izazvanim pandemijom i unapređenju globalnog upravljanja tokom COVID-19.